crtica učim. Moje ime je Dejan Milanović i ja ću vam predavati predmet saobraćajna infrastruktura koji je po planu i programu drugog razreda tehničara drumskog saobraćaja. Moja današnja nastavna jedinica je nastavak na prethodnu, objekti na putu. Danas obrađujemo nadvožnjaci, podvožnjaci i vijadukti. Ovo je virtualna učionica za nastavnike saobraćajnih škola i učenike, pa nas redovno pratite, pritisnite subscribe i dobijat ćete sva moguća obavještenja. Da vidimo što su to nadvožnjaci i podvožnjaci. Nadvožnjaci i podvožnjaci izvode se najvećim delom zbog zahteva bezbednosti saobraćaja, jer je potrebno da se obezbedi ukrštanje saobraćajnicu više nivoa, odnosno to ukrštanje mi zovemo i denivelisano ukrštanje. Ako objekat za ukrštanje izgrađen iznad puta, naziva se nadvožnjak, a objekat kojim put prelazi ispod druge saobraćajnice naziva se podvožnjak. Usvajanje jednog od dva tipa objekta za ukrštanje u raznim nivoima zavisi od konfiguracije terena, vrste saobraćajnice, ranga puta i sl. Pri ukrštanju puteva različitog ranga prednost vođenju nivelete daje se putu višeg ranga. Ovdje vidimo nekoliko, to je jednu petlju gdje imamo veliki broj nadvožnjaka i podvožnjaka da bi se savladala ova petlja. Niveleta sporednog puta prilagođava se denivelisanom ukrštanju zavisno od konfiguracije terena. Zbog visoke cene podvožnjaka i nadvožnjaka često se provođenje lokalnih puteva ispod puta većeg ranga realizuje adaptacijom propusta ako je za to postoji dovoljno konstruktivna visina tog propusta. Podvožnjak je objekat u trupu puta kojim se reguliše ukrštanje u dva nivoa sa drugim putem, drugim infrastrukturnim sistemom ili železnicom. Podvožnjak je u stvari deo puta koji prolazi ispod puta, pruge, pešačke staze, biciklističke staze ili nadvožnjaka, prelaza za divlje životinje, pa čak i ispod aerodromske piste. Put objekat koji prolazi iznad podvožnjaka naziva se nadvožnjak, kao što smo rekli. Kod podvožnjaka su važne karakteristike širina i visina koje treba da se nalaze ispisane na saobraćajnom znaku ispred prolaza kroz podvožnjak. Ovo je bitno kako bi vozilo svojom širinom ili visinom moglo da prođe kroz podvožnjak. Na zidovima podvožnjaka gdje je najniža tačka, na nekim mestima, u nekim zemljama, recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, se označava i ispisuje izbaždarena visina kako bi se u slučaju poplava znalo do kog nivoa voda je došla, odnosno kako bi vozilo ili pešak izbjegli ulazak u preveliku dubinu vode. Nadvožnjak je objekat iznad puta kojim se reguliše ukrštanje u dva ili više nivoa sa drugim putevima, drugim infrastrukturnim sistemima ili železnicom. Nadvožnjak je u stvari deo puta koji prolazi iznad puta, pruge, pešačke staze ili biciklističke staze. Objekat gdje put prolazi ispod nadvožnjaka naziva se podvožnjak, to smo već rekli. Kod nadvožnjaka je važna karakteristika dozvoljeno opterećenje ili težina koja treba da se nalazi ispisana na saobraćajnom znaku ispred nadvožnjaka. Dozvoljeno opterećenje je bitno kako vozilo svojom težinom ne bi oštetilo nadvožnjak. Ovdje imamo jedan karakteristični nadvožnjak i podvožnjak kod sistema autoputa. To je ukrštanje autoputa sa nekim lokalnim putem. Došli smo do teme vijadukti. Vijadukt je konstrukcija koja premošćava dolinu. Znači ona po konstrukciji slično izgleda
kao most, u stvari to je most koji premošćava daljinu. Most bi premošćavao neku vodenu površinu. Znači, opšte pravilo je isto kao kod mosta, ali ispod mosta se nalazi voda od reke, mora ili jezera, a pod vijaduktom je obično suva dolina. Posebna vrsta vijadukta su vodovodi na kojima su Rimljani dovodili vodu u gradova i oni se zovu akvadukti. Ovdje vidimo jedan primjer akvadukta, rimskog akvadukta koji je dovodio vodu. Vijadukt se koristi za prevođenje puta preko dubokih dolina i jaruga. U takvim slučajevima je niveleta puta tako visoko u odnosu na liniju terena da je izgradnja nasipa neopravdana, te se kao opravdano prihvata rješenje izgradnje jedne mostovske konstrukcije, odnosno vijadukta. Izvode se kao i mostovi od različitih materijala u vidu različitih konstrukcija. Konstrukcija vijadukta može biti od kamena ili armiranog betona i može počivati na stubovima koji nose lukove ili grede. Obično se kod vijadukta postavlja veći broj stubova nego kod mostova. Vijadukt može biti pešački, drumski ili železnički. Ovdje vidimo najviši vijadukt na svetu, Milauski vijadukt koji se nalazi u Francuskoj, koji je visok 343 metara, a dužina je 2,5 kilometara. Izgleda impozantno. Ovo je vijadukt u Rusiji, znači to su neki stari vijadukti, ali kao što vidimo oni su savladavali neki teren, neku dolinu. Normalno Kinezi imaju svoje vijadukte i kao što vidimo ovo je jedan od najnovijih vijadukta, najimpozantnije građe, tako da može da se savladava neka visinska razlika i ovdje su upravo preko vijadukta napravili način kako će da savladaju veće visinske razlike. Ovo je bila lekcija objekti na putu, podvožnjaci, nadvožnjaci i vijadukti. Ostale lekcije iz ove oblasti slede na sljedećim časovima, pa da vidimo da li naš učenik može da odgovori na moja postavljena pitanja. Objasni pojam podvožnjaka i nadvožnjaka, objasni pojam vijadukta, koji je najviši vijadukt na svetu, ja se nadam da ste zapamtili, i šta su akvadukti, pa da vidimo odgovore na naša pitanja. Ako je objekat za ukrštanje izgrađen iznad puta, naziva se nadvožnjak, a objekat kojim put prolazi ispod druge saobraćajnice naziva se podvožnjak. Vijadukt je konstrukcija koja premošćuje dolinu. Opšte pravilo isto kao kod mosta, ali ispod mosta se nalazi, šta smo rekli, reka, more ili jezero, odnosno neka voda, a pod vijaduktom je obično suva dolina. Najviši vijadukt na svetu je Milauski vijadukt i on je visine 343 metara i dužine oko 2,5 km. I na kraju odgovor na četvrto pitanje. Šta su akvadukti? Znači to su vijadukti kojima su u starom Rimu transportovali vodu u gradove. Preporuka za vežbu za naše učenike. Učenici bi u okolini svog mesta stanovanja mogli da istraže postoje li pomenuti objekti na putu i ako postoje kojem tipu pripadaju, odnosno kojim je namena na tim mestima. Također bi učenici mogli da urade prezentaciju ili seminarski rad ili esej na temu najlepši vijadukti sveta. Ovo je naša virtualna učionica na YouTube kanalu e-učin, zato nas pratite, pritisnite subscribe i vaše znanje, vaš uspeh u školi će biti veći. Hvala vam na pažnji, vidimo se sljedećeg časa.